Evo danas u Nikšiću se održava regionalni sastanak predstavnika države Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije vezan za rješavanje problema sliva rijeke Drine. Iz Crne Gore su prisutni predstavnici 7 opština koji gravitiraju ovom slivu. Tu su predstavnici Svjetske banke koja je obezbijedila grant u vrijednosti od oko 8.600.000 eura koje će se ravnomjerno podijeliti za rješavanje ovih problema. Sve opštine će aplicirati sa svojim projektima i oni projekti koji su najbolji uzet će se u obzir i bit će financirani. Neophodno je uraditi određene projekte i rješavanje svih ovih problema neće se riješiti s ovih 8.600.000, nego će i kasnije morati da se obezbeđuju dodatna sredstva koja su mnogo veća i značajnija. Svakako treba voditi računa i o ekologiji, zaštiti rijeka, Tare, Pive, koje tvore rijeku Drinu, tako da su sve to neki problemi koji se počinju ovdje rješavati i nadam se da ćemo u nekom narednom periodu imati benefite od ovoga projekta. Kako sam ovako očekivanje i koliko su zapravo ovakvi seminari, ovakve konferencije značajne upravo za tu međunarodnu saradnju i razmjenu znanja i iskustva, eto da tako kažemo? Pa nije ovo seminar, ovo je regionalni sastanak od stručnjaka iz tri države koji su dužni da rade projekte. I bitno je da se projekti urade što prije kako bi se povukla ova odobrena sredstva, grantovi, tu su predstavnici Svjetske banke i značajno je pokazati da u ovom regionu mogu sarađivati države koje su bile članice bivše Jugoslavije, to je Bosna i Hercegovina, Srbija i Crna Gora i svakako međunarodna zajednica zadovoljna kada se ovakvi projekti realizuju i mislim da je saradnja odlična, svi su zainteresovani i ne vidim ni jednu prepreku da se ovaj projekt ne realizuje.